vi ste me ovim pitanjem citirali, čini mi se. Gotovo ste me citirali. Dakle, rekao sam, onaj tko živi u Zagrebu, doista živi sa svojom obitelji u Zagrebu. Po meni bi trebao imati i prebivalište u Zagrebu, a u svakom slučaju boravište u Zagrebu. Trebao imati u svakom slučaju boravište i ne bi imao pravo na naknadu za odvojeni život, jer tada ne bi imao ni dnevnicu o kojom sam malo prije govorio, a koju bi imao pravo netko ko živi u Kaštelima ili ko živi u Osijeku. Ali obitelj je jedini kriterij. Nije, ne. Po... Ima obitelj ili nema obitelj, koji bi trebalo biti irelevantno kako je sada postavljeno. Znači, pitanje je da li neko živi u Zagrebu više od X dana. Pa sam vam to rekao, ako netko živi u Zagrebu, netko govori 181 dan, ili netko živi više, ili ko doista živi u Zagrebu, možda je 300 dana na godinu, možda je 320 dana na godinu, taj po meni mora imati boravište u Zagrebu, taj mora i ne bi trebao imati pravo na naknadu za, ne bi imao pravo na naknadu za odvojeni život. Ja mislim da sam tu potpuno jasan. Marija, za kolegu Pavića, ako može, da se nadam